Dobrodošli u RBA iDirect internetsko bankarstvo. Korištenje usluge vrlo je pregledno i intuitivno, kako biste se mogli posvetiti onom bitnom, jednostavnom i brzom praćenju svog poslovanja. Na stranici www.rba.hr u desnom gornjem kutu izaberite meni iDirect i zatim opciju Poslovni subjekti, internetsko bankarstvo. Izaberite uređaj kojim se želite prijaviti, Active Key USB, Smart Card karticu ili M-token. Kao korisnik RBA internetskog bankarstva, prilikom prijave obratite pažnju na važne obavijesti koje se nalaze na prijavnici. Preporuke za sigurno korištenje internetskog bankarstva i ostalu dokumentaciju potražite ispod prijavnice. U internetskom bankarstvu automatski su vam dostupne sljedeće usluge: računi, plaćanja, depoziti i Moja banka. Ako ste korisnik dopuštenog prekoračenja, Business Mastercard kreditne kartice, kredita ili garancija i akreditiva, podaci o istima bit će vam dostupni u izborniku Financiranje. Koristite li Business Mastercard kreditnu karticu, na internetskom bankarstvu dostupan vam je pregled stanja i prometa. Zatražite i ugovaranje dodatnih usluga, poput investicijskih fondova, e-brokera i e-deala. Izbornik Računi nudi vam pregled stanja i prometa po računima, kao i preuzimanje digitalnih izvješća. U plaćanjima možete pregledati i zadati kunske, devizne i druge naloge za plaćanja. Izbornik Depoziti vam omogućuje oročenje i razročenje depozita. Ugovaranjem investicijskih fondova možete zadati zahtjeve za otkup ili izdavanje udjela, te pregledavati stanja udjela i transakcija. Koristite li Business Mastercard kreditnu karticu, ugovorite pregled prometa i izvadaka na internetskom bankarstvu, kako biste jednostavno pratili troškove. Putem e-brokera možete trgovati i dionicama na Zagrebačkoj burzi s uvidom u njihovu cijenu u realnom vremenu. Izbornik Financiranje pruža pregled stanja aktivnih plasmana, kao i mogućnost pregleda i zadavanja naloga iz okvira, te pregled faktura i obavijesti. Dok u Mojoj banci imate mogućnost komuniciranja s bankom, poruke, obavijesti, zahtjevi, potvrde i sl. Usluga e-deal funkcionira kao vaša online mjenjačnica. Prilikom svake prijave obratite pažnju na pregled neautoriziranih naloga i zahtjeva, te broj primljenih nepročitanih poruka označenih notifikacijom. U postavkama prilagodite internetsko bankarstvo svojim potrebama. Zbog sigurnosti vaših podataka ne zaboravite se na kraju rada odjaviti. Ako vam je u bilo kojem trenutku potrebna pomoć ili imate dodatna pitanja, slobodno nas kontaktirajte. Raiffeisen Bank. Mijenjamo život i poslovanje. Nabolje.